što će najvjerojatnije obilježiti ovu godinu je početak izgradnje kancelarija u dvorištu muzeja. Projekat je gotov, građevinska dozvola je tu. Čekamo da na sljedećoj sjednici skupštine u rebalansu budžeta se izdvoje sredstva i da tamo negdje maja i juna se krene kad se raspiše javna nabavka, kad se sve završi papirologija i da se najzad reši ovaj problem da se ove dvije kancelarije sele iz postavke muzeja Ponišavlje i da cijela zgrada bude na raspolaganju pre svega posjetiocima, da ovdje bude postavka, ne radni prostor. Također mogu da kažem da ćemo u toku ove godine imati dva izdanja, jedno je već dato za štampu. Prva je tema Pirotski čilim, autor je Saška Velkova, koja nažalost više nije u muzeju, ali naša saradnja je nastavljena ona. A drugu očekujemo na jesen, to je knjiga autora Mile Panajotovića o pirotskim kafanama do Drugog svjetskog rata. Tako da, kažem, bit će svega pomalo, bit će izložbi, bit će aktivnosti, očekujemo u maju i aktivnosti na muzeji za 10, ali najvjerovatnije će sve to biti nekako u zasinku ako sve to i nadamo se uradimo da konačno izađemo iz prostorija ove kuće što se tiče kancelarije i da ovo bude ono za što i treba da služi, to je da bude stalna postavka.